Danas govorimo o novoj generaciji Samsung Galaxy Note. Pogledamo šta je novo. Ja sam Denis iz Telesofta i dobrodošli u video preglede. Samsung je izdao novu generaciju Galaxy Note-a. Uređaj je kombinacija telefona i tableta, što se očituje u veličini ekrana. Dijagonala je ogromnih 5,5 inča sa rezolucijom od 720x1280 piksela. Ekran je Super AMOLED sa multitouch opcijama. Note 2 dolazi sa 4G Cortex A9 procesorom, radnih frekvencija od 1,6 GHz. Radna memorija je 2 GB. Memorija za podatke iznosi 16, 32 i 64 GB. Može se koristiti i microSD kartica do maksimalno 64 GB. Kamera je 8 megapiksela sa video Full HD rezoluciji, dok prednja ima rezoluciju od 1,9 megapiksela. Operativni sistem je Android 4.1.1 zvan i Jelly Bean. Hvala na pozornosti i pozdrav do sljedeći put.